Takmičenje u odbojci održano je u osnovnoj školi Vuk Stefanović Karadžić, a učestvovale su 4 škole: Sveti Sava, Dositej Obradović, Vuk Stefanović Karadžić i škola iz Rudanke Milan Rakić. Takmičenje obuhvatilo i muške i ženske ekipe, a u obje kategorije prvo mjesto je osvojila ekipa iz škole Vuk Stefanović Karadžić, dok je drugo mjesto pripalo ekipi iz škole Milan Rakić. Iako nisu bile dodijeljene nagrade, samo su prva mjesta plasirana dalje na sljedeću fazu takmičenja. Osim što su se takmičili, učenici su se i odlično zabavili i družili. Atmosfera je bila prijateljska, a svi učesnici su uživali u susretu sa vršnjacima iz drugih škola, razmjeni iskustava i stvaranju novih prijateljstava.